Dobroveče u Dnevniku radio televizije Novi Pazar. Ja sam Zoran Maksimović. Ovo su najvažnije vesti i događaji dana. Za 7 usluga socijalne zaštite Novi Pazar će u ovoj godini izdvojiti više od 46 miliona dinara. Gradska uprava Novog Pazara raspisala konkurs za izradu projektno-tehničke dokumentacije za dobijanje lokacijskih uslova i građevinske dozvole za izgradnju prihvatilišta za pse i mačke lutalice. U galeriji multimedijalnog centra bit će održana izložba idejnih rešenja novopazarskog keja. Odbojkaši Novog Pazara pokušat će sutra da iskoriste prednost domaćeg parketa i produže finale play-offa Super lige. Sutra sunčano i veoma toplo vreme za ovo doba godine. Nemoj da bacaš đubre okolo, đubre to je mesto u kontejneru. Ako svi budemo prljali, na što će ličiti naš grad? Hajde da živimo u lepšem i čistijem gradu, za lepši i čisti grad. Za 7 usluga socijalne zaštite grad će u ovoj godini izdvojiti više od 46 miliona dinara. Sa pružaocima usluga danas su potpisani ugovori. Znatno veće izdvajanje sredstava nego ranije u skladu je sa povećanjem broja korisnika određenih usluga. Grad Novi Pazar i ove godine izdvojio je novčana sredstva za socijalne usluge. Putem namenskih transfera izdvojeno je 24 miliona dinara, dok je grad izdvojio 22 miliona 656 hiljada dinara, rekao je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac posle potpisivanja ugovora sa pružaocima usluga. Ovim putem će se i zaposliti 56 lica, a ovim uslugama bit će obuhvaćeno preko 600 građana Novog Pazara kojim je ta usluga potrebna. Tako da Novi Pazar spada u red gradova, među prvi 5 gradova koja izdvaja iz svog budžeta najviše sredstava za socijalnu zaštitu, što je sigurno i u narednom periodu ćemo se truditi da što više sredstava, novčanih sredstava izdvajamo za pružanje usluga našim građanima kojim je potrebna ta socijalna zaštita, tako i u narednom periodu, da kažem, ta će se iznos sigurno povećavati. Predstavnici Udruženja psihologa, Centra za socijalni rad i Udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenih osoba istakli su značaj podrške koju dobijaju od gradonačelnika i grada. Cena usluge je 10,5 miliona dinara i projekat će realizovati do kraja ove godine. Naravno, kao i u prethodnim godinama, i ove godine ćemo nastojati da pružimo svim našim korisnicima adekvatnu uslugu onako kako je to u skladu sa svim standardima koje se sprovode za realizaciju ovakvih vrsta usluga. Ove godine smo konkurisali na dve usluge, dnevni boravak za decu, mlade i odrasle ometene u razvoju i usluga predah porodice. Dnevni boravak finansira 60 korisnika, usluga predah porodice 20. Danas smo potpisali za 2018. godinu ovaj ugovor sa gradom Novi Pazar i našim gradonačelnikom. Imamo 40 korisnika koji koriste u 2018. godini ove usluge. Ovom prilikom bih htjela se zahvalim gradu Novi Pazar i gradonačelniku Nihadu Biševac što ima sluha za potrebe naše korisnike. Projektno finansiranje usluga socijalne zaštite na snazi je poslednje 3 godine, a ove godine pokriva 7 vrsta usluga. Konkursom za 2018. godinu novac je podeljen Udruženju psihologa za usluge personalne asistencije i ličnog pratioca, Udruženju za pomoć mentalno nedovoljno razvijenih osoba, za usluge dnevnog boravka i predah porodice i Centru za socijalni rad koji pruža usluge pomoć u kući za stara lica i decu ometena u razvoju i edukativno-terapeutske usluge. Telekom Srbije počinje radove u ulici Save Kovačevića na uvođenju optičkog kabla za svoje servise.
Ova mreža ima tendenciju širenja u čitavom gradu. Ako ostanete sa nama u Dnevniku, saznaćete više o ovoj akciji. Telekom Srbije ovih dana počinje izgradnju mreže optičkih kablova za svoje servise na potezu Bajanska petlja, NIS Petrol, benzinska pumpa u ulici Save Kovačevića u Novom Pazaru. Korisnici usluga ove kompanije dobit će kvalitetniju uslugu internet protokol televizije i samog interneta. Ovaj projekat je započet još prošle godine. Telekom Srbija namerava da u ovom delu grada dotrajale bakarne vodove zameni optičkim kablovima u dužini od 40 km. Radovi će biti izvedeni bez iskopavanja vazdušnom linijom, zamenom drvenih stubova betonskim. Preko 500 korisnika usluga Telekoma dobit će kvalitetniji prijem televizije i interneta. Na ovom potezu će, znači, bit će zamenjena postojeća bakarna infrastruktura koja je prilično dotrajala. Dobit će svako domaćinstvo besplatno optički priključak do njihove lokacije i samim tim će dobiti mogućnost za većim brzinama i za boljim kvalitetom servisa kao što je IPTV i internet. Takođe, sama izgradnja optičke infrastrukture omogućava u bliskoj budućnosti, gde smo takođe u planovima za tako nešto, a to je za puštanje UHD signala na IPTV-u, odnosno ultra HD kvaliteta slike, koji će biti znatno bolji od dosadašnjeg kvaliteta televizije. Prema rečima inženjera Ćeranića, optički kablovi polako osvajaju grad. Pa što se tiče optičke infrastrukture, mi smo trenutno u gradu uradili nekih 6 zgrada, od kojih su 5 novo izgrađene zgrade i jedna je postojeća, znači, zgrada. Tu smo radili pilot projekat, odnosno prebacivanje postojećih korisnika sa bakarne mreže na optičku mrežu, gde se pokazalo kao vrlo efikasno, gde su korisnici čak izašli sa zahtevima nakon izgradnje te optičke mreže za brzinama do 250 megabita, tako da se možemo pohvaliti da smo pustili te servise u ovim novo izgrađenim zgradama. Vrednost radova u ulici Save Kovačevića je oko 11 miliona dinara. U galeriji Multimedijalnog centra 12. i 13. aprila bit će održana izložba idejnih rešenja novopazarskog Keja. Na izložbi će biti predstavljeni predlozi za izgled različitih delova Keja na teritoriji grada, a koje su združenim snagama osmislili mladi studenti arhitekture. Ideja organizatora jeste da izložena rješenja budu dostupna javnosti i eventualnim sugestijama i kritikama. Izlagači su uglavnom mladi svršenici arhitekture i učesnici radionice koja je trajala pola mjeseca, a u okviru koje su se oni bavili izgledom različitih dijelova Keja na više lokacija u gradu. Biće izloženo 16 postera koji su vezane za razne tematike na Keju i za razne lokacije na Keju. Mi smo na radionici pokušali da koncipiramo ceo Kej i da posmatramo ceo Kej, tako da su se učesnici bavili različitim delovima Keja. Učesnici su uglavnom studenti arhitekture i iz Novog Pazara i oni su sa mnom i sa Tarikom Brunčevićem, koji smo bili mentori na radionici, uspjeli da određene ideje dovedu do jednog stadijuma. Tako da je to sad sve spremno da se prezentuje građanima i da se na neki način zaokruži taj naš rad na radionici. Projekat je podržan od strane grada Novog Pazara, Galerije Multimedijalnog centra i Razvojne agencije SEDA. Izložba idejnih rješenja za izgled novopazarskog Keja biće otvorena u četvrtak u Galeriji Multimedijalnog centra sa početkom od 19:30. Gradska uprava Novog Pazara raspisala je konkurs za izradu projektno-tehničke dokumentacije za dobijanje lokacijskih uslova i građevinske dozvole za izgradnju prihvatilišta za pse i mačke lutalice. Objekat za privremeni smeštaj pasa lutalica bit će izgrađen u Čašić Dolcu, a obuhvatit će upravnu zgradu sa ambulantom i stacionarom, kao i dve štenare, od kojih će jedna imati 10, a druga 4 boksa za grupni smeštaj tih životinja. Kriterijum za bodovanje ponude je najniže ponude
ponuđena cena, a ponuđač je u obavezi da navede da je poštovao obaveze koje proizilaze iz važećih propisa o zaštiti na radu, zapošljavanju i uslovima rada, zaštite životne sredine, kao i da garantuje da je imalac prava intelektualne svojine, piše 100+. Krajnji rok za dostavljanje ponude je petak 13. april do 13 sati. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Pazaru zaplenili su više od 15 kg skanka i uhapsili su HP 90-godišnje iz Tutina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je sinoć u mestu Vrbljanske livade u Tutinu pored puta pronašla dva džaka u kojima se nalazilo 15 kg i 500 g sasušene biljne materije za koju se sumnja da je skank. Nakon intenzivnog rada policija je pronašla osumnjičenog HP kome je po nalogu nadležnog tužioca određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Pazaru uhapsili su Fđ 36 godina iz Novog Pazara zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilje u porodici. On se tereti da je u porodičnoj kući u Novom Pazaru fizički napao oca i brata. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on je uz krivičnu prijavu sproveden tužilaštvu, saopštila je danas Policijska uprava Novi Pazar. Večeras u 20 sati u Kulturnom centru počinje veliki koncert osmanlijske muzike. Organizator je Turski kulturni centar. Šta Novopazarce očekuje, zna naš Aleksandar Nićiforović, koji se nalazi upravo u Kulturnom centru. Aleksandre, je li sve spremno za ovaj veliki koncert? Zorane, najprije dobroveče tebi i svim gledalcima centralnog dnevnika radiotelevizije Novi Pazar. Evo ja sam simbolično u bojama Republike Turske, u bojama naše prijateljske zemlje, a večeras, kao što si kazao, u Kulturnom centru veče osmanske ili otomanske muzike, na krilima muzike vratit ćemo se u duboku historiju, daleku historiju ove tradicijom bogate zemlje. Čućemo i ilahije i kaside i tradicionalnu askersku muziku, bogat, kvalitetan program koji će trajati preko sat i po vremena ovdje u koncertnoj dvorani Kulturnog centra i najvažnije da je sve spremno. Upravo će nam to potvrditi i upravnica Turskog kulturnog centra u Novom Pazaru, Turskog kulturnog centra Yunus Emre, gospođa Amira Suljević, koja je naš domaćin ovdje tokom cijelog dana, ali i domaćin gostima iz Turske. Amira, dobroveče, bilo je naporno. Čuli smo, dakle, sve pripreme su obavljene i poziv gledocima, evo još 45 minuta do početka spektakla. Pa da, evo ovo je još jedna prilika da ih pozovemo. Inače, vaša televizija je obavijestila već i obavijestili smo i sve. Ovo je jedna izuzetna prilika da se vidi nešto novo i nešto nesvakidašnje. Znači, profesionalci su u pitanju, neobični instrumenti su u pitanju, nresto što stvarno ne možemo sresti svakog dana i zato pozivam sve sugrađane da dođu, ulaz je besplatan i da uživaju sat i po u predivnoj muzici profesionalaca koji su u svojoj balkanskoj turneji uvrstili i Novi Pazar. Malo pa nas institut Yunus Emre obrde ovako nekim lijepim događajem. Možemo reći slobodno da je u pripremi puno toga, ali opet da ne otkrivamo puno detalja. Jeste, tako je, kao što ste rekli. Malo pa nešto novo i nešto lijepo, nešto neobično i nesvakidašnje. Naravno, za par mjeseci će biti opet još jedan koncert možda i tako neke izložbe, ali o tom potom. Samo sada još jednom da pozovem svi koji žele, koji uživaju i koji vole ovu vrstu muzike, a ja mislim da je ona nama veoma bliska i negdje u srcima, da dođu i da uživaju večeras. Hvala vam najljepše. Očekujemo dolazak zainteresovanih uskoro, kažem, još 45 minuta. Tako je, još 45 minuta i počinje jedno lijepo veče. Hvala najljepše. Hvala vam. Cijenjeni gledalci, mi smo prisustvovali generalnoj probi. Moglo se ovdje vidjeti i Sema plesa i melodija sa
lijepog Neja i kanua i puno sufijske poezije. Dakle, idealan poziv da vam zagolicamo maštu i da vam kažemo da ovu srijedu veče umjesto na šetalištu provedete kvalitetno Ulaz je slobodan u kulturnom centru i da slušate osmansku muziku. Zorane, toliko. Ako ima još nekih pitanja, izvoli. Hvala Aleksandre puno na ovom uključenju. Čuli ste, u 20 sati počinje koncert, a domaćin je upravo naš Aleksandar Nićiforović. Nadam se da ćete prisustovati ovom nesvakidašnjem muzičkom događaju. A za sve one koji razmišljaju da posete Istanbul, upoznaju se sa nekim od brojnih kulturno-istorijskih znamenitosti Turske i svetske metropole, a da istovremeno sačuvaju osjećaj da su kao kod svoje kuće, preporuka je Hotel Bosna. Izvolite, dobrodošli. Ovako se dočekuju Sandžaklije, ali i svi oni sa prostora bivše Jugoslavije kojima Bosna u srcu Istanbula pruža osjećaj kao da su kod svoje kuće. Ljubazno osoblje, udoban smeštaj i ukusna hrana nisu jedine prednosti hotela koji je na takvoj lokaciji da vam je praktično sve na dohvat ruke. Kapali čaršija, plava džamija, Aja Sofija. Stoga ne čudi što se mnogi turisti, i to ne samo sa prostora Balkana, odlučuju za smeštaj u Bosni. Kogod iz Japana, iz Amerike, iz kogod dođe, oni prvo posete Kapali čaršiju. A i vi ste imali priliku da vidite, znači, od hotela do tamo je sve nekih 10 minuta peške. Pored Kapali čaršije imate, znači, plavu džamiju, odnosno Sultan Ahmed džami se zove. Tačno preko puta plave džamije Aja Sofija, koja je trenutno kao muzej. I pored Aja Sofije imate Topkapı Palas, se kaže, znači tamo gdje su sultani živeli. I još mnogo imamo, znači imate isto ovaj Mısır Çarşısı, to jest, kako da kažem, egipatska čaršija, gdje se prodaju razne začine i šta je znam, znači baš je sve ovdje u blizini i to je srce grada Istanbula. Hotel Bosna postoji već 34 godine. Raspolaže sa 80 ležaja i 33 sobe. Ugostiteljstvo i turizam, međutim, nisu jedine delatnosti ovih uspešnih poslovnih ljudi poreklom iz Sjenice, koji su svoj porodični biznis započeli proizvodnjom tekstila. Sada, kao dokazano uspešni biznismeni u inostranstvu, Ali Hodžići nameravaju da osvoje i domovinsko tržište. Planovi su im, kažu, i da u svom rodnom kraju otvore proizvodne pogone, doprinoseći tako jačanju mostova saradnje između Srbije i Turske. April je jedan od meseci u kome je rad pčelara najintenzivniji. Dobra priprema najbitnija je za uspešan razvoj pčelinjih društava. Radno je ovih dana i u pčelinjaku porodice Ličina, koji med proizvode više od 20 godina. Ima svoja lekovita dejstva. Od davnina se med koristi za lečenje mnogih bolesti. Za uspešan razvoj pčelinjih društava kažu da je najpotrebnija ljubav. Ovom najslađom poljoprivrednom granom bavi se i porodica Ličina na domak Novog Pazara. Poseduje oko 300 košnica. Dobrodošli na pčelinjak porodice Ličina. Porodica Ličina u selu Vražogrnce bavi se pčelarstvom više od 20 godina. Pomažu svi članovi. Najstariji član, vlasnik Sadik, kaže da se počelo sa 6 košnica, a danas se na njegovom gazdinstvu nalazi 300 košnica. Rad u pčelinjaku je, kaže, težak, ali sa ozbiljnim radom može dobro živeti od ove poljoprivredne grane. Zima je prošla, došlo je proleće, s prolećom cveće, behar, evo vidjeli ste već to kreće. Mi pčelari smo sad mobilni na svojim pčelinjacima. Naš glavni zadatak je sada da taj period izimljavanja, odnosno pripreme naših pčelinjih zajednica za nastupajuću pašu, a to je za one pčelare koje sele na bagrem, bagremova paša, a za one koji ostaju stacionarni, oni spremaju svoje pčelinje zajednice na sljedeću livatsku pašu na Pešterskoj visoravni. Pčelarenja od proizvodnje meda može da se živi, ne može da se obogati. To nam nije ni cilj, jer život u prirodi, život sa pčelama,
to je doživljaj, evo i ovaj trenutni ambijent, onda i ovaj moment, ja sam najradosniji, najveseliji slušajući muziku pčela. U Novom Pazaru, Tutinu i Sjenici je u Granskom klubu registrovano oko 500 pčelara. Svi oni imaju subvencije 720 dinara po košnici. Edip Murtezić iz Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja kaže da je cilj da se privuku mladi da se bave ovom poljoprivrednom granom. Znači, kao Granski klub pčelara, registrovano pri uniji ima oko 500 pčelara. Što se tiče Novog Pazara, Tutina, Sjenice, Ribariće. Da li treba pozvati mlade da se bave ovom poljoprivrednom, da kažemo, najslađom poljoprivrednom granom? Tako je. Mislim da nama jeste suština u tome, da mi što više, mi smo sad koji smo stariji, da zaposlimo te mlade. I zaista imamo svakog barem dana da dođe po jedno dvojica njih mlađih koji se interesuju, a ima i koji se uključuju u pčelarstvo. Znači da ima veliki broj zainteresovanih. Za pčele i pčelare je mesec april najradosniji mesec. Za uspešan razvoj pčelinjih društava najbitnija je dobra priprema. Ovo leglo koje je poklopljeno, to je leglo starije od 8 dana, 8. na 9. dan. Pčele poklapaju leglo i odatle će se 21. dana od momenta zanešenog jajeta ispiliti pčela. Biće prilike tu možda da vidimo baš i taj moment. Evo i sa druge strane, tu se slobodno može reći da ovaj ram ima negde oko 85-90% legla. Svaka tegla meda koja je kvalitetna se proda, kaže Ličina. Rijetka je zemlja na zapadu, gdje god ima naših ljudi, tamo je otišao moj med. Ne samo moj med, nego med većine naših pčelara iz Pazara. Važan dan za odbojkaše Novog Pazara je onaj koji sledi. Da, može da bude i dan dej. Odbojkaši Novog Pazara pokušaće sutra da iskoriste prednost domaćeg terena i produže finale play-offa Superligi u kojem za rivala imaju aktuelnog prvaka Srbije, ekipu Vojvodine. U seriji na 3 pobede, Novosađani trenutno vode sa 2-0. Trener Pazaraca Hamza Zatrić kaže da je Vojvodina prvi meč odigrala na visokom nivou, posebno na servisu i u odbrani, a da njegovi izabranici nisu uspeli da pronađu najbolje rešenje u napadu. Ističe da je u drugom setu, kad je njegov tim imao priključak, bilo previše nervoze, a da se uz malo sreće i koncentracije moglo do izjednačenja i otvorene borbe u nastavku. Mladi stručnjak tvrdi da je Novi Pazar u drugom finalnom duelu bio dominantan tokom većeg dela u segmentima servisa, prijema, bloka i odbrane, ali da prevelika želja i žurba nisu bili saveznik protiv rivala koji je zadržao okosnicu šampionskog sastava i iskusnije u ovakvim utakmicama. Očekuje mnogo bolje izdanje plavih pred domaćim auditorijumom. Igramo u jednom poznatom ambijentu pred poznatom publikom koja nam je to onako uvek davala taj vetar u leđe kada je potrebno i siguran sam da možemo da odigramo i onako elementarno bolje nego što smo igrali u Novom Sadu, a i sigurno da će bar na tom psihološkom planu igrači biti rasterećeni nego što su bili gore, jer ipak smo pre svega zbog neke prevelike želje da dokažemo prvo sebi i ostalima da smo zasluženo tu i da smo zasluženo jedna ekipa koja slovi za favorita. Možda se malo ono što bi rekli spetljali u svemu tome i Vojvodina je to pre svega svojim iskustvom znala da iskoristi. Strateg Novosađana Nedžad Osmankač, koji se ove sezone nije radovao u Novom Pazaru, ulogu favorita u Pendiku prepušta domaćinu. Mi smo došli da pokažemo naš najbolji obliku koju u ovom trenutku možemo da igramo i to je jedini zadatak moje ekipe. Da li će to biti dovoljno za rezultat ili ne, vidjet ćemo, ali i iskoristili smo prednost domaćeg terena, naravno ovdje Novi Pazar apsolutni favorit na svom terenu, tako da mi smo došli da imamo našu najbolju obliku koju u ovom trenutku možemo da pružimo i to je osnovni zadatak. Ja vodim račun samo mojoj ekipi, spremamo se za Novi Pazar koliko možemo, ali meni je bitno da moja ekipa pokaže to što može i da izvučimo iz nje maksimum, tako da trudimo se da damo sve što možemo i to je to. Treća utakmica finala između odbojkaša Novog Pazara i Vojvodine zakazana je za sutra od 18 sati u dvorani Pendik. Klub malog fudbala Novi Pazar dočekaće tim Smedereva u polufinalu Futsal Kupa Srbije. Utakmica će biti odigrana 18. aprila u dvorani Pendik, a istog dana u drugom polufinalu u Kragujevcu snage će odmeriti Ekonomac i Nova Pazova. Pobednici tih duela plasiraće se u finale koje na programu 2. maja u Obrenovcu. Trofeju Futsal Kupu Srbije brani ekipa Ekonomca.
A fudbaleri Radničkog 1923 pobedili su danas u Kragujevcu ekipu Novog Pazara sa 2:0 u utakmici 21. kola Prve lige Srbije. Strelci za domaći tim bili su Jovan Lukić u 21. i Nenad Đurđević u 73. minutu. Novi Pazar je osmi na tabeli sa 30 bodova, a Radnički 1923 na devetom mestu ima bod manje. Pazarci će u sledećem kolu dočekati ekipu Beogradskog Teleoptika, dok će sastav iz Kragujevca gostovati TSC-u iz Bačke Topole. Do kraja takmičenja u zoni Drina ostalo je još 11 kola. Na vrhu tabele su Polimlje iz Prijepolja sa 44, te Sjenička, Sloga i Drina iz Ljubovije sa po 43 boda. Sjeničani su u poslednjoj utakmici pred svojim navijačima slavili protiv Borca iz Lešnice rezultatom 3-2. Domaćini krenuli silovito i već u trećoj minuti 1-0. Pogodak je postigao Filip Simić. U 20. minuti Slogina sedmica Simić postiže drugi gol, 2-0. I taman, kada se pomislilo da će gosti doživjeti debakl, u 35. minuti iz netako izgrađene akcije fudbalera Borca smanjuju vodstvo domaće ekipe, 2-1. Poneseni postignutim golom negde oko 16. prekršaj za goste i glavni sudija Miroljub Vasić iz Užica dosuđuje slobodan udarac, gde gostujući fudbaler Ilić postiže gol i time izjednačava rezultat, 2-2. To je bilo u 43. minuti. Sa ovim rezultatom otišlo se na odmor. Domaćini, videvši da je vrag odneo šalu, prionuli igri i na samom startu dobra akcija gde odbrani igrač Borca ruši Sloginu devetku Hamzića i arbitru meča nije ništa drugo preostalo nego da dosudi najstrožiju kaznu za fudbalere Sloge. Izvođač penala je kapiten Karišik, postiže treći gol za svoj tim, 3-2 za fudbalski klub Sloga. Tim rezultatom je i završena utakmica u gradu na Pešskoj visoravni. Izuzetno gostoprimstvo domaćeg rukovodstva i samih igrača na terenu. Slažem se da je bila izuzetno tvrda utakmica bez nekog preteranog fudbalskog sadržaja u smislu neke lepote. Igračima sam i u pripremi utakmice rekao da nas sigurno čeka jedna teška utakmica, naročito posle poraza u Bajinoj Bašti. Treba se vratiti pre svega rezultatski i ako možemo kroz igru. Ono što je najbitnije, vratili smo se i dobili. 3-2, jeste teško bilo. Mada prvo poluvremeno nije tako izgledalo, 2-2, sticam okolnosti i greškom naše zadnje linije pa i golmana. Od 2-0 prokockali smo tu prednost, došli do 2-2 izjednačenja. Kasnije ušli smo dobro u utakmicu, to drugo poluvreme. Ušli na vreme, eto bio i penal čistka u suza, realizovali taj penal i imali par poluprilika i prilika da možemo da utakmicu privedemo kraju, međutim nismo. Ovom pobedom Sjeničani ne odustaju da budu prvi na tabeli i bore se za titulu prvaka Zona Drina. Novi Pazar će 28. aprila biti domaćin Srbija Opena u bodybuildingu. Prema najavama u dvorani Pendik očekuje se nastup više od 120 takmičara iz regiona, a među njima će biti Novopazarac Muzafer Čepeljac. Čepeljac nestrpljivo očekuje najvažnije ovo sezonsko takmičenje koje će biti kvalifikaciono za sastav reprezentacije Srbije na prvenstvima Balkana i Evrope. Tvrdi da nastup pred domaćom publikom predstavlja veliku čast, ali i obavezu. Moje pripreme već traju 7 meseci. Znači, konstantno 7 meseci, spartanski život, znači, dijeta, konstantno briga o svim mogućim detaljima, da krenem od, znači, ishrane, treninga, fizioterapeuta, masaža. Tokom karijere imao je sjajnih ostvarenja, a koja ga čine posebno ponosnim. Od 2015. svetski šampion fitness model u Sloveniji sa reprezentacijom Srbije, šampion Explode takmičenje u Valjevu, šampion Ćuprija, šampion Everest Kupa u Jagodini, šampion prošle godine Sarajeva Opena, učesnik Balkanskog prvenstva u drugoj kategoriji. To je bio i moj prelazak iz modela u fizi kategoriji. Čepeljac radi s trenerom Filipom Dojčinovićem iz Vlasotinca. Naše pripreme, to je saradnja, krenula je od septembra meseca prošle godine. On vredno sluša, vredno radi, veliki je radnik. Nadamo se nekoj od medalja. Očekujem veliku posećenost i podršku Muzaferu. Šta Dojčinović očekuje od Čepeljca u budućnosti? On se trenutno sprema za kategoriju men's physique. Sad, što se tiče njegove telogranje kroz par godina, cilj nam je da ga spremimo za kategoriju body classic. Vidjet ćemo.
Otvoreni kup Srbije u bodybuildingu održat će se 28. aprila. Merenje je tačno u podne, dok je početak takmičenja u dvorani Pendik zakazan za 17 časova. Za četvrtak meteorolozi najavljuju sunčano i veoma toplo vreme. Minimalna temperatura bit će od 8 do 14, maksimalna dnevna od 24 do 28, u Novom Pazaru 24 stepena. U Srbiji u četvrtak sunčano i veoma toplo za ovo doba godine, kažu meteorolozi. Ipak krajem dana i tokom večeri ponegde se uz jači razvoj oblačnosti očekuje pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren jugoistočni veter. Minimalna temperatura kretaće se od 8 do 14 stepeni, a maksimalna dnevna od 24 do 28. U Novom Pazaru sunčano i toplo sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 24 stepena. U Priboju i Prijepolju meteorolozi najavljuju maksimalni 26 i sunčano vreme. U Sjenici i Novoj Varoši također će biti sunčano sa maksimalnih 21 stepenom, dok će u Tutinu uz sunčano vreme biti 20 stepeni. Prognostičari za naredne dane prognoziraju sunčano i veoma toplo. U petak krajem dana na širem području grada biće uslova za ređu pojavu kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Maksimalna temperatura uglavnom oko 25. podeljka. U subotu čak i do 27 stepeni. U nedelju nas očekuje na oblačenja, u ponedeljak promenljivo oblačno i svežije sa uslovima za kišu, pljuskove i grmljavine. Maksimalna temperatura biće u padu i biće oko 18 stepeni. Vesti dana i na kraju dnevnika. Za 7 usluga socijalne zaštite Novi Pazar će u ovoj godini izdvojiti više od 46 miliona dinara. Gradska uprava Novog Pazara raspisala konkurs za izradu projektno-tehničke dokumentacije za dobijanje lokacijskih uslova i građevinske dozvole za izgradnju prihvatilišta za pse i mačke lutalice. U galeriji multimedijalnog centra bit će održana izložba idejnih rešenja novopazarskog keja. Odbojkaši Novog Pazara pokušat će sutra da iskoriste prednost domaćeg parketa i produže finale play-offa Superlige. Sutra sunčano i veoma toplo vreme za ovo doba godine. Ujutro u jutarnjem programu koji emitujemo uživo iz centralnih novopazarskih ulica, govorit ćemo o velikoj ekološkoj akciji grada Novog Pazara, o stipendijama za studente nevladine organizacije Svetionik, ali ćemo govoriti o aktivnostima i aktuelnostima u gradskoj biblioteci Dositej Obradović u Novom Pazaru. To su samo neke od tema kojima ćemo se baviti ujutro uživo u jutarnjem programu. Hvala vam što ste bili uz Dnevnik. Svako dobro.